Žene koje su članovi poljoprivrednog gazdinstva od ove godine će prvi put imati plaćeno porodiljsko odsustvo, izjavio ministar poljoprivrede Branislav Nedimović u Čačku. On je rekao da se ta mera realizuje zajedno sa Ministarstvom za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Zajedno sa Ministarstvom rada radili smo jednom instrumentu da žene koje su članovi poljoprivrednog gazdinstva imaju porodiljsko odsustvo plaćeno, a s druge strane kod kreditne podrške mi dajemo bolju kamatnu stopu, znači više ulaže Ministarstvo poljoprivrede ukoliko je žena nosilac poljoprivrednog gazdinstva. Dakle, tu je 1% kamatne stope. Ministar poljoprivrede je pozvao voćare da konkurišu kod države za sredstva za izgradnju hladnjača, preporučujući da to rade preko zadruga, jer je na taj način moguće dobiti daleko više sredstava. Mi imamo jednu meru koja daje podršku i za objekte i za opremu, a s druge strane, kad su zadruge u pitanju, taj iznos finansijskih sredstava potpora je mnogo veći nego kada reč o poljoprivrednim gazdinstvima, negdje 3 puta veći. Tako da ima 2-3 različite instrumenta koji mogu da kombinuju. To smo uradili sa zadrugom Eko Voće u Arilju. Njima smo pomogli, otvoreni smo za sve, pogotovo za zadrugare. Na tribini su govorili predstavnici grada koji su predstavili lokalne podsticajne mere namenjene poljoprivredi. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović podsjetio je da je Čačak ove godine za poljoprivredu izdvojio 72 miliona dinara, poručujući poljoprivrednicima da će imati podršku grada prilikom prijavljivanja za sredstva. Na lokalnoj samoupravi jeste zaista da pomogne pri aplikaciji poljoprivrednih proizvođača. Dakle, ne budemo nemi posmatrači, već da budemo aktivni učesnici u podnošenju prijava. Da sve one sitne greške, anomalije koje se pojave da mi ispravljamo i da onda svi jednostavno mogu da budu u obuhvatu tih sredstava. Dakle, ni po babu, ni po sličajima, zaista da svi koji mogu ispunjavaju uslove, dobiju sredstva, ministarstvo ima velika sredstva, 8% više sredstava u ministarstvu nego protekle godine, odnosno prethodne godine na budžetu grada Čačka, 50% više sredstava nego 2016. godine, radimo i dalje na tome. Zamenik gradonačelnika Radoš Pavlović podsjetio je na svih 6 podsticajnih mera koje je predvideo grad, posebno izdvajajući meru kupovine zemljišta. Također imamo jednu novu meru po kojoj smo jedinstveni u Srbiji, to je mera kupovine poljoprivrednog zemljišta. Tu smo fiksirali nekih maksimalno 500.000 dinara. Smatramo da ćemo na ovaj način prevazići određene teškoće kod usitnjenog poseda, uticati na veće kompleksiranje poseda i normalno savremeniju proizvodnju. Jer vi na samo velikom posedu možete primeniti savremenu tehnologiju, sisteme za navodnjavanje, kupiti novu mehanizaciju itd. Pored ove mere, tu nam je znači i kompletni sistemi za navodnjavanje, jer nažalost ovde se navodnjava samo oko 1% površina, što je rapidno nisko. Na tribini u Čačku prisustvovao je veliki broj poljoprivrednih proizvođača, najviše voćara. Sličan sastav ministar očekuje danas u Arilju, gde će nastaviti višenedeljnu turneju po Srbiji.